Finansijski odbor Razvojnog fonda Vojvodine je u petak usvojio još jednu novu konkursnu liniju. U pitanju je konkurs za dugoročne kredite za likvidnost i nabavku obrtnih sredstava radi smanjenja negativnih posljedica prouzrokovanih pandemijom COVID-19. Ova kreditna linija je subvencionisana od strane Pokrajinskog sekretarijata za finansije. Razvojni fond Vojvodine je za ovu namenu izdvojio 1 milijardu dinara. Ona se pre svega odobrava na period od 3 godine, godinu dana je grace period i 2 godine je vraćanje kredita. Ono što je posebno interesantno jeste da je kamatna stopa 3% na godišnjem nivou, od čega 2% refundira Pokrajinski sekretarijat za finansije, a na korisnika, da kažem teret korisnika kredita, pada svega 1%. Krediti se odobravaju od 1 milion dinara pa do 5 miliona dinara za preduzetnike i mikropravna lica, a za mala pravna lica maksimalni iznos kredita po ovoj kreditnoj liniji može biti 10 miliona dinara. Do kada je konkurs otvoren? Konkurs je otvoren do 10. decembra ove godine, tako da prijave već primamo, da tako kažem. Tekst konkursa se nalazi na našem sajtu, obrasci zahteva su također na našem sajtu, tako da svi zainteresovani mogu videti detalje konkursa, mogu preuzeti dokumentaciju, popuniti, poslati, da kažem, i na taj način aplicirati. Ono što bih volio da istaknem, pored ovoj kreditne linije, sve ostale naše konkursne linije su i dalje aktuelne i nalaze se na sajtu, tako da se može podnositi zahtev po svim